Iz programa redovnog održavanja javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta finansiraju se radovi na uređenju ratarske ulice u Novoj Mali. Radi se ova ulica u dužini 200 metara. Prethodno je vodovod ovde tokom leta menjao vodovodnu mrežu. Kao što vidite, trenutno je skinuta prethodna asfaltna podloga u celosti, urađen je novi tampon i ovih dana očekujemo da izvođač krene sa postavljanjem ivičnjaka sa jedne strane ove ulice. Nakon toga ide dorada tampona i asfaltiranje, bit će jedan sloj asfalta debljine 6 cm i nadam se da će nakon završetka ovih radova ova ulica dobiti jedan nov i lep funkcionalan izgled i da će meštani biti zadovoljni. Vrednost ovih radova je negde oko 3 miliona dinara, a kao što sam rekao, radi se iz programa redovnog održavanja, izvođač je firma kao i za sve poslove iz tog programa, firma Drumovi A i D. Prostorni plan grada Pirota predat je Ministarstvu za građevinu. Posle komisije znaće se da li će se ovaj strateški dokument naći pred odbornicima na sednici Gradske skupštine. Očekujemo poziv komisije pre ministarstvu na sednicu koju ćemo mi prisustovati i mi kao obrađivači Gradska uprava kao nosilac tog projekta. I nakon njihove saglasnosti, nadam se da će je biti u narednih mjesec do mjeseci i naše očekivanje i plan je da taj prostorni plan usvojimo na onoj svečanoj sednici Skupštine 28. decembra na Dan grada. Da li će to tako biti? Očekuje se uskoro i javni uvid u plan generalne regulacije Zavojskog jezera. Naša služba radi trenutno na izradi ovog glavnog dokumenta nacrta plana. Dakle, prošle su sve procedure i očekujemo da negde do polovine novembra završimo sa tim glavnim dokumentom. Nakon toga ide javni uvid koji traje 30 dana. To je plan da bude negde od polovine novembra do polovine decembra i da nakon toga i taj plan polako pakujemo i predajemo opet komisiji pri ministarstvu, jer je taj plan, s obzirom da se nalazi u zaštićenom području, podleže saglasnosti nadležnog ministarstva. Svilarov dodaje da će se iz programa redovnog održavanja raditi i ulica Milovana Glišića, a bit će asfaltirana dva sokaka u selu Poljska Ržana i jedan sokak u selu Gradište. U toku su i radovi u naselju Senjak. Radovi se izvode planiranom dinamikom, a do kraja građevinske sezone se očekuje da prostor oko zgrada, oko 5000 kvadratnih metara, bude potpuno uređen. Radove u naselju Senjak izvodi firma Kubik Trans. Svilarov dodaje da su nastavljeni radovi na uređenju glavne ulice u selu Krupac u dužini od 800 metara. Biće postavljeni i ivičnjaci u dužini od 300 metara, čime će Krupac postati prvo selo sa trotoarom i ivičnjacima.